kada smo prije gotovo 6 mjeseci počeli slušati o reformama, onda smo tu riječ onako nekako olako prihvatili, ali da se nikad nismo potrudili definirati što ustvari reforme jesu i što te reforme najavljuju. U ovih 5 mjeseci nakon parlamentarnih izbora sa svime ovime što nam se dešava uvjerili smo se samo u jedno. O reformama pričamo onda kada ukidamo socijalna prava, pa su nam onda to reforme jer smo nešto počeli raditi u socijali. Pa onda o reformama pričamo u zdravstvu zato što smo isto tako nešto spomenuli zdravstvo, pa smo povećali ili hoćemo povećati policu dopunskog zdravstvenog osiguranja, pa ćemo onda utvrditi koji su to nadstandardi. Pa onda o reformama pričamo kad spomenemo poduzetništvo, pa o reformama pričamo u onom trenutku kad spomenemo i mirovinski sustav. I sve se svodi na to da o reformama govorimo samo zato da spomenemo reforme, a da nikad nitko ne snosi nikakvu odgovornost s osnove toga što sve te reforme idu isključivo na teret građana Republike Hrvatske. Dakle, sve ove reforme vaše koje sam sad spomenula ukinuli su neka postojeća prava, ukinuli su ono što su građani do sada imali i sad opet slušamo o novim reformama u mirovinskom sustavu. Kada govorite da mladi odlaze iz Hrvatske, onda ti mladi odlaze zbog nekog razloga. Kada smo pregovarali nakon parlamentarnih izbora o sastavljanju vlade, onda je jedna od teza MOST-a bila i stalno se ponavljala oko toga da je važno ujednačiti zakonodavstvo, da je važno ne od danas do sutra mijenjati pravila koja smo uspostavili da bismo imali određenu sigurnost. Sada nakon 3 ili 4 mjeseca dolazimo do situacije da sve mijenjamo iz korijena, da se uopće ne pridržavamo onoga što smo rekli da nije dobro i da ćemo to popravljati, i što je najtragičnije i najžalosnije, sve što se radi, radi se na štetu radnika, na štetu građanina, a u korist krupnog kapitala ili interesnih skupina, od zdravlja do mirovinskog sustava. Ako nam je nešto pokazalo da imamo dobre projekcije, da će se te projekcije u određenom vremenu kvalitetno i dobro odvijati, da će nam to imati nekakvu težinu u održavanju određenog sustava, zašto svake 4 godine trebamo sami sebe resetirati i trenirati tko je pametniji ili tko je bio manje uspješan ili tko će biti više uspješan. Kad kažem više uspješan, znači da ćemo tek za 4 godine opet imati nekakvu istu inventuru i opet ćemo popravljati greške koje radimo sada u ovom mandatu. Mislim da moramo svi zajedno početi snositi odgovornost za to što radimo na način da odgovaramo za svaku beneficiju, ali i za svaku ukinutu beneficiju prema našim građanima. Prestanimo izmišljati toplu vodu, držimo se onoga što je dobro, to nadogradimo, nadogradimo bolje od onoga što jeste, ali nemojmo rušiti ono nešto malo što imamo. I kada govorimo o reformama, bacamo reforme onako iz rukava, stanemo ispred kamera i slušamo o reformama. Projekcija nikakvih za te reforme nema. Kad budete ozbiljno počeli provoditi reforme, onda se nadam da ćete imati i ozbiljne projekcije u kojima će svaki građanin, svaki saborski zastupnik moći iščitati koliko će ta reforma doprinijeti za proračun i za bilo kog hrvatskog građanina za sljedeće 4 godine, za sljedećih 10 godina ili za sljedećih 20 godina. Dokle se nabacujete reformama, a nemate projekcije, te su reforme ništa drugo nego zamagljivanje očiju.